Medicinske sestre i tehničari, članovi sindikata Nezavisnost kliničkog centra Niš, sumnjaju da je prilikom nedavno održanih izbora u komori bilo brojnih nepravilnosti i da su glasovi ukradeni. Predstavnici ovog sindikata, između ostalog, zameraju što radnicima sa licencom nije omogućeno da glasaju, da udruženjima medicinskih radnika nije dozvoljeno da imaju posmatrača na izborima, a u regularnost sumnjaju i zbog toga što ni dva dana nakon izbora nisu objavljeni rezultati. Zbog toga ćemo mi u narednom periodu biti i te kako umešači u sve te izbore, na to imamo pravo jer su to naši članovi, bez obzira da nisu članovi sindikata, oni izdvajaju novac za tu komoru i ta komora treba da živi za njih. Zbog toga smo poslali jedan predlog Ministarstvu zdravlja Republike Srbije, razmišljamo da pošaljemo Evropskoj i Svetskoj konfederaciji sindikata. Želim da istaknem da izbori koji su protekli i ostali iza nas pokazali su apsolutnu pobedu svih kandidata liste kliničkog centra. Ta lista ima široku podršku. Mi očekujemo da će država, naravno, što je očekivano, stati na stranu istine i da će zakonodavstvo postaviti pitanja pojedincima koji zapravo imaju odgovore šta se zapravo desilo. Pet sindikata Doma zdravlja Niš saopštili su da su izbori bili regularni. Predsjednica Niškog ogranka komore Vesna Jocić za Zonu Plus kaže da su izbore sproveli Centralna izborna komisija i komisije ogranka komore, kao i da će rezultati izbora biti objavljeni u zakonskom roku. Da li je bilo prijava na regularnost izbora koje se podnose Centralnoj izbornoj komisiji, također ne znam, a sve će dati izveštaj Centralna izborna komisija i nego CESID koji je pratio, akreditovana kuća koja je pratila izbore u komori. Predstavnici sindikata Nezavisnost dodaju da će tražiti od Ministarstva zdravlja kao osnivača komore medicinskih sestara i zdravstvenih tehničara Srbije da uvede prinudnu upravu, spreči rad dosadašnjeg rukovodstva komore na svim nivoima i u svim regionima i odmah sprovede legalne izbore sa posmatračima koje ministarstvo odredi.